Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji je potrebno da nađemo poluprečnik kruga iz ove date jednačine kruga. Opšta jednačina nekog kruga koji ima centar u tačkama a i b glasi x minus a na kvadrat plus y minus b na kvadrat da je jednako r na kvadrat, pri čemu je r poluprečnik ovog kruga. Dakle, potrebno je ovu jednačinu nekako da dovedemo na ovaj opšti kanonski oblik. Dakle, ajmo za početak da je prepišemo x na kvadrat minus 2x plus y na kvadrat minus 3 da je jednako nuli. Hoćemo da dopunimo ovo x na kvadrat minus 2x do potpuno kvadrata. Do potpuno kvadrata bi se dopunilo tako što mu dodamo 1, znači bilo bi x na kvadrat minus 2x plus 1. Zašto tako? Zato što bi x na kvadrat bilo prvi na kvadrat, 2x bi bilo dvostruko prvi puta drugi, a jedinica bi bio drugi na kvadrat, dakle ovo je ona formula za kvadrat binoma, dopunjujemo do o kvadrata binoma, do ovog potpuno kvadrata, dakle to bi bilo jednako a minus b pa na kvadrat, plus, s obzirom da imamo ovde samo y na kvadrat, a nemamo i njegov neki linerni član, prepisujemo samo y na kvadrat, Prepisujemo ovu minus trojku. S obzirom da smo smislili ovdje ovu jedinicu, znači stavili plus 1, onda moramo i da oduzmemo tu jedinicu da se ništa ne bi promenilo. To je sada jednako 0. Sad imamo ovo, da je po formuli za kvadrat binoma jednako x minus 1 na kvadrat plus y na kvadrat, a ovdje imamo minus 3 minus 1, to je ukupno minus 4, pa kad ga prebacimo sa desne strane to će biti plus 4 odnosno tu četvorku možemo i da napišemo kao 2 na kvadrat. I sad ako posmatamo ovu opštu formulu ovde, dakle nama je r na kvadrat 2 na kvadrat. drugim rečima r je jednako 2, znači poluprečnik ovog kruga je jednak 2. I što se tiče ovog zadatka, dakle zaokružujemo pod b odgovor u pitanju je poluprečnik 2. To je to što se tiče ovog videa, vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje.